Poslije izricanja presude neverica i šok. Tomislav Kežarovski je uhapšen 28. maja u policijskoj akciji likvidacija i od tada je u pritvoru gdje će ostati do pravosnažnosti presude. Njegove kolege kažu da je zatvorska kazna Kežarovskom skandal i presjedan. U šoku je bila i cela publika u sali suda. Prvo ovakvu rigoroznu presudu niko nije očekivao. Kežarovski je među sedmoro osuđenih u slučaju likvidacija. Prije 5 godina objavio je ime tada zaštićenog svedoka koji je svedočio u sudskom procesu dokazivanja ubistva. Tekst Kežarovskog je u cilju odbrane javnog interesa od zloupotrebe, korišćenja i primoravanja ljudi da budu zaštićeni svedoci od strane policije. Kasnije je pomenuti zaštićeni svjedok pred sudom u Velesu rekao da je izjavu o tome ko su počinioci ubistva dao pod pritiskom. Na osnovu te svjedokove tvrdnje slijedilo je oslobađanje osuđenih za ubistvo starca iz sela Oreše. Potom je zbog ove presude policija podnela krivične prijave protiv sudija, tužioca i advokata iz Velesa, a danas je uslijedila i sudska presuda. Utvrđeno je da su svi bili korumpirani i da su zloupotrijebili službeni položaj. U toj grupi se našao i novi Kežarovski. Mislim da se radi o klasičnoj osveti zbog istraživačkog rada jednog novinara i da je naš kolega kolateralna šteta svih manjkavosti u radu prvo tajnih službi policije, a sada se vidjelo i sudstva u Makedoniji uopšte. Tokom suđenja Kežarovskom njegove kolege organizovali su proteste upozoravajući da je reč o suđenju medijima i slobodno iznesenoj misli. S druge strane, pravosuđe je dalo do znanja da slučaj vodi u skladu sa zakonima i da oni vrede jednako za sve. Prvostepena presuda u krivičnom sudu u Skoplju makedonskom novinaru izazvala je reakcije u parlamentu, pa je opozicija u sobranju zatražila jednočasovni prekid sednice u znak protesta zbog ovakve presude. Milka Smilevska, Al Jazeera, Skopje.